Kompanija Haitian, jedan od vodećih svetskih proizvođača mašina za brizganje plastike, najavljuje Haitian dan karijere koji će biti održan u subotu 16. novembra u 12:30 u prostorijama Kulturnog centra Ruma. Ovaj događaj ima za cilj promovisanje razvoja karijere i stotinu otvorenih radnih mesta u novom proizvodnom pogonu Rumi, pružajući pojedincima sa različitim nivoima iskustva jedinstvenu priliku za stalno zaposlenje. Predstavnici opštine Stara Pazova dodelili su besplatna autosedišta roditeljima najmlađih sugrađana rođenih od januara do kraja aprila ove godine. U pitanju je tradicionalna akcija koju sprovodi pomenuta lokalna samouprava preko Saveta za bezbednost saobraćaja, a sve u cilju povećanja bezbednosti učesnika u saobraćaju, ovog puta najmlađih. Opština Ruma je raspisala javni poziv za dodelu 100 studentskih stipendija za akademsku 2024-2025. Godinu studentima sa teritorije opštine Ruma. Stipendija se dodeljuje za 10 meseci tokom akademske godine u iznosu koji je jednak iznosu republičke studentske stipendije bez obaveze vraćanja, osim u slučajevima predviđenim odlukom. Rok za podnošenje prijava je od 14. novembra do 28. novembra ove godine. U Velikoj sali Skupštine opštine Beočin upriličena je dodela ugovora o stipendiranju učenika srednjih škola za školsku 2024-2025. Godinu. Prema rečima predsednica opštine Biljane Janković, nakon sprovedenog konkursa za dodelu stipendija učenicima srednjih škola, opština Beočin je u ovoj školskoj godini omogućila stipendiranje za 30 učenika koji su ispunili uslove, a iznos stipendije je 80.000 dinara na godišnjem nivou po korisniku, koji se isplaćuje u 10 jednakih mesečnih rata tokom trajanja školske godine. Osnovna škola Veljko Dugošević u Rumi pripremila je izvođenje predstave Princeza Fina Žozefina, koja će biti prikazana 14. decembra u Velikoj dvorani Kulturnog centra u Rumi sa početkom u 19 časova. U pitanju je humanitarna predstava koju su pripremili učenici 3. 2. odeljenja zajedno sa učiteljicom Miroslavom Ilić-Gogić. Sav prihod od ulaznica biće uplaćen Nacionalnom udruženju prevremeno rođene dece Mali Div. U subotu 16. novembra na hipodromu u Sremskoj Mitrovici biće održan prvi festival rakije u organizaciji Agrobiznis Inkubatora. Posetioci festivala će pored degustacije vrhunskih rakija imati priliku da prisustvuju dodeli nagrada i proglašenju pobednika. Organizatori su pripremili i bogat kulturno-umetnički program, a festivalska kapija se otvara u 12 časova.